nema, ja bih zatvorio ovu panel diskusiju I najavio moju dragu drugaricu dr. Jelenu Gazivodu kao legal frame koja će da govori kao keynote na temu pravnog okvira u Republici Srbiji I posle bi najavio panel koji će da vodi kolega Nenad Stanković iz Stanković I partneri advokatske kancelarije. Hvala vam puno. Poštovane dame I gospodo, želim vam dobar dan I na samom početku želim da iskažem zadovoljstvo što vas vidim u ovolikom broju kao predstavnike stručne javnosti, što ohrabruje I uliva veru u to da će zaista u sjajnu budućnost infrastrukturnih projekata u Republici Srbiji. Javno-privatno partnerstvo o kome ću govoriti danas ne predstavlja apsolutnu novinu u domaćoj praksi. Regulatorni okvir u skladu sa kojim se realizuju projekti javno-privatnog partnerstva je ustanovljen sada već pre punih 5 godina donošenjem zakona o javno-privatnom partnerstvu I koncesijama kojim se Republika Srbija pridružila značajnom broju država koje imaju poseban zakon koji uređuje ovu oblast. Razlog zbog čega danas govorimo o ovom institutu je ne samo značaj ovakvog modela saradnje po kome se širom sveta realizuje veliki broj projekata u oblasti infrastrukture, već I dvojaka aktuelnost javno-privatnog partnerstva u ovom trenutku u lokalnim uslovima. Naime, prvi razlog jesu značajni projekti koji su započeli ili koji su najavljeni u Republici Srbiji. Dok u vreme kada se održava ovaj skup, u toku je javni poziv za dodelu koncesije za finansiranje, izgradnju, upravljanje I održavanje aerodroma Nikola Tesla I obavljanje poslova operatera ovog aerodroma na period od 25 godina. Takođe, nedavno je zaključen ugovor, takođe o dodeli koncesije, zaključio ga je grad Beograd, u oblasti urbane opreme, takođe na 25 godina. Takođe se očekuju dalje aktivnosti na sprovođenju postupka javne nabavke u odabiru privatnog partnera u projektu javno-privatnog partnerstva za tretman otpada u Vinči. Takođe je ogroman projekat ogromnog značaja, ne samo za Beograd, već I za Republiku Srbiju, I brojni projekti javno-privatnog partnerstva u oblasti javnih garaža, u oblasti osvetljenja I različitih poveravanja komunalnih delatnosti. Šta u stvari predstavlja javno-privatno partnerstvo? Javno-privatno partnerstvo predstavlja model saradnje javnog I privatnog subjekta koji je zasnovan na ugovoru, javnom ugovoru, kojim javni I privatni subjekt praktično ujedinjuju I objedinjuju zajedničke napore kako bi se realizovali višegodišnji projekti, izuzetno kompleksni, tehnološki I tehnički, za koje su neophodna ozbiljna finansijska sredstva da bi ovakvi projekti mogli da se realizuju. Period na koji se ugovori o javno-privatnom partnerstvu zaključuju zavisi od projekta do projekta, ali zaključuju se u periodu od najmanje 5 godina do najviše 50 godina. Praksa pokazuje da je optimalni period između 25 I 35 godina. Dakle, kroz ovaj model saradnje se realizuju ekstremno kompleksni projekti, ne samo infrastrukturni, ne samo projekti izgradnje autoputeva, mostova, različitih objekata, već I projekti u oblasti telekomunikacija, zatim zdravstvenih usluga, kulture, čak I odbrane u čitavom broju zakonodavstva. U Republici Srbiji postoje ograničenje u ovoj oblasti.
Šta je to što praktično javno partnerstvo pruža? Javno-privatno partnerstvo pruža upravo tu vrstu sinergije javnog i privatnog subjekta. Znači, tamo gde su ograničenja javnog su prednosti privatnog i obrnuto. Takođe, projekti javno-privatnog partnerstva obezbeđuju rasterećenje budžeta javnog subjekta koji usled deficita najčešće ne može da inicira određene projekte koji su mu preko potrebni. Ovaj rizik obezbeđivanja finansiranja prebacuje se na privatnog partnera čija je dužnost, dakle, da pribavi finansijska sredstva, najčešće projektuje, dizajnira, izgradi i dalje sprovede projekat. Javno-privatna partnerstva predstavljaju ozbiljan instrument privlačenja investicija, obezbeđuju svakako bolje i kvalitetnije zadovoljavanje potreba šire grupe korisnika, dakle, u funkciji su ostvarenja opšteg interesa i njima se obezbeđuje i širi progres društvene zajednice. Ovim projektima se obezbeđuju tehnološke inovacije, znači to je upravo ono što javni subjekti najčešće ne poseduju ili nisu u mogućnosti da plasiraju, a upravo je u tome ona udarna snaga privatnog partnera koja doprinosi inovacijama u različitim sektorima. Konačno, javno-privatna partnerstva obezbeđuju rentabilnost investicija. Umesto da se angažuje nekoliko pojedinačnih izvođača, ovde se angažuje jedan subjekt koji će u efikasnim rokovima i uz manje troškove obezbediti realizaciju ovih izuzetno kompleksnih projekata. Ovi projekti obezbeđuju maksimalnu efikasnost i kao takvi su se pokazali značajno boljim od projekata koje su inicirali isključivo javni subjekti. Takođe, projekti javno-privatnog partnerstva, s obzirom na svoj značaj i najčešće svoju vrednost, takođe predstavljaju snažan podsticaj i drugim delatnostima koje su povezane sa industrijom u kojoj se ovi projekti realizuju. Kada se javni partner odlučuje za model saradnje, kada razmišlja o javno-privatnom partnerstvu, pored ovih brojnih prednosti koje ono donose, najčešće oseća i određenu zebnju i pokazuje ozbiljnu dozu opreza. Čime je to uzrokovano? Delom nepoznavanjem prednosti instituta javno-privatnog partnerstva, ali takođe i u jednom, da li opravdanom ili neopravdanom, ali svakako prisutnom strahu da će određene ingerencije koje su imanentno ingerencije javnog subjekta, time polako prerasti u ingerencije privatnog subjekta. Javni subjekt se u tome po pravilu osjeća nelagodno i to je razlog, ne racionalan, ali razlog zbog čega javni subjekt vrlo retko želi da određene važne projekte, posebno u određenim strateškim sektorima, realizuje kroz ovaj model saradnje. Takođe, kada se opredeljuje za projekat javno-privatnog partnerstva, javni subjekt treba da dokaže da je za njega ovaj projekat isplatljiviji nego li da je on sam izvodio projekat. S obzirom da ovakvi projekti vrlo često zahtevaju ozbiljnu pripremu, koja se ne shvata tako ozbiljno od strane javnog subjekta, vrlo često ovakvi projekti i ne uspevaju, zbog čega kompletan teret neuspeha projekta, nažalost, na sebe preuzima javni subjekat, koji na kraju i u slučaju raskida ugovora treba da plati određenu naknadu u zavisnosti od razloga za raskid ugovora. Takođe, neuspeh ovakvog projekta dovodi i do reputacionog rizika. U zemljama u kojima su se ovakvi rizici nagomilavali, a u jednom periodu, nažalost, imali smo istoriju neuspelih projekata i u Republici Srbiji, vrlo često javni subjekt radije bira ili da ništa ne radi ili da se opredeljuje za opciju koja mu je sigurna i u kojoj ne može da doživi ozbiljan neuspeh i da snosi ozbiljan finansijski trošak. Zakon o javno-privatnom partnerstvu predviđa dva moguća oblika po kojima se projekti javno-privatnog partnerstva realizuju. Jedan od njih predstavlja ugovorno javno-privatno partnerstvo, a drugi predstavlja institucionalno javno-privatno partnerstvo. Da ne bude zabune, znači svaki javni ugovor
svako javno-privatno partnerstvo počiva na javnom ugovoru, s tim što institucionalno partnerstvo podrazumeva praktično osnivanje zajedničkog privrednog društva u kome su javni i privatni subjekt partneri i kroz koje, odnosno posredstvom koga, oni realizuju određeni projekat javno-privatnog partnerstva. Mnogi vrlo često koncesiju mešaju sa institucionalnim javno-privatnim partnerstvom. Koncesija, iako se u njoj obavezno osniva društvo posebne namene, predstavlja jedan od par excellence primera upravo ugovornog javno-privatnog partnerstva. Pored ove opšte podele na oblike, praksa realizacije ovih projekata demonstrirala je i ukazala na nekoliko mogućih modela po kojima ova saradnja može da se realizuje. Podela na model pružanja usluga, model upravljanja, model zakupa, model koncesije, BOT ugovor, model poveravanja obavljanja delatnosti od opšteg interesa, joint venture model ili čak i privatizaciju, najčešće kroz strateško partnerstvo, zavisi od vrste projekta i zavisi od obima ovlašćenja koje javni subjekt prepušta privatnom. Dakle, projektni zadatak će između ostalog opredeliti i model. Podela na modele će takođe dati odgovor na to ko preuzima određenu vrstu rizika, na kome ostaju vlasnička prava na imovini tokom trajanja ugovora, ko preuzima rizik finansiranja i ko preuzima komercijalni rizik za realizaciju projekta. Nešto je stalo. Koji je pravni okvir za realizaciju projekata javno-privatnog partnerstva? Znači, pomenuli smo na samom početku izvorni zakon koji uređuje ovu oblast, reč je o zakonu o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama. Krajem decembra 2016. godine donet je još jedan izuzetno značajan zakon po kome je iniciran projekat koncesije za aerodrom Nikola Tesla. Radi se o zakonu o upravljanju aerodromima koji na neki način predstavlja lex specialis u odnosu na zakon o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama, utoliko što uređuje u nekoliko drugačiji model sprovođenja ovakvih projekata, s tim što za određena pitanja, prevashodno pitanju koncesije aerodroma, koje nisu posebno uređena zakonom o upravljanju aerodroma, apsolutno upućuje na primenu zakona o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama. Dole u nastavku vidjet ćete i listu podzakonskih akata u koje ne bih sada detaljno ulazila, koje takođe predstavljaju snažnu podršku za realizaciju ovih projekata kroz odgovarajuće mere kontrole, nadzora, evidencije ovih ugovora i naravno ovlašćenja organa koji ima izuzetno značajnu ulogu u postupku odobravanja projekata javno-privatnog partnerstva i koncesija, a radi se o Komisiji za javno-privatna partnerstva. Pored ovog užeg okvira, projekti javno-privatnog partnerstva se realizuju u širem zakonskom okviru, naravno u zavisnosti od industrije u kojoj se projekat realizuje. Od zakona je posebno značajan zakon o javnim nabavkama, s obzirom da se odabir privatnog partnera po pravilu sprovodi, sem kada reč o koncesiji, gde je predviđen poseban postupak urađen zakonom o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama, znači postupak odabira privatnog partnera se sprovodi u skladu sa zakonom o javnim nabavkama. Takođe, lista zakona čija primena može da dođe u obzir su zakon o javnoj svojini, zakon o komunalnim delatnostima, zakon o energetici, zakon o ulaganjima, zakon o budžetskom sistemu, zakon o lokalnoj samoupravi, zakon o vodama, rudarstvu i geološkim istraživanjima i slično. Koje su obeležja pravnog okvira javno-privatnog partnerstva? S obzirom na sada već određenu praksu primene zakona o javno-privatnom partnerstvu, ali i na određene izmene koje su učinjene nedavno, upravo s obzirom na utvrđene nedostatke, može se konstatovati da Republika Srbija ima zadovoljavajući ili čak veoma solidan okvir za realizaciju projekata javno-privatnog partnerstva. Ovaj zakon je zaista urađen po modelu na najnaprednije zakone koje ovu oblast uređuju i zaista sama regulatorna osnova je izuzetno dobra.
Domaći zakon o javno-privatnom partnerstvu obezbeđuje i imperativ konkurentnosti, transparentnosti, zaštita javnog interesa i obezbeđivanje najbolje vrednosti za novac, koje se kombinuje kroz primenu praktično ovog zakona i zakona o javnim nabavkama, čijom primenom se odabira najbolji ponuđač, odnosno privatni partner. Značajna prednost domaćeg zakona, koji doduše poznaju i zakoni u regionu, ali ne svi zakoni, jeste podnošenje samoinicijativnog predloga, koje praktično može da podnese privatni partner, da ne čeka da javni partner inicira ovaj projekat, čime se praktično dodatno doprinosi broju i, nadamo se, i kvalitetu i značaju ovih projekata. Ono što zakon takođe jasno pokazuje jeste relativno izbalansiran odnos javnog i privatnog subjekta. Uporednom analizom zakona u drugim jurisdikcijama jasno je da je u takvim zakonodavstvima uticaj javnog faktora negde izraženiji i jači. Utoliko se srpski zakon o javno-privatnom partnerstvu i koncesijama može smatrati zaista liberalnim zakonom, koji u tom smislu obezbeđuje zaista značajnu zaštitu i privatnog partnera. On je podsticajan za strana ulaganja i obezbeđuje, što je značajno, i određene mehanizme zaštite subjekata koji obezbeđuju finansiranje ovih projekata, znači banaka i drugih finansijskih institucija, kroz određene pravne institute, konkretno direktni ugovor, koje ne poznaju sva zakonodavstva, odnosno ugovor koji nije svim zakonima posebno uređen. Pored regulatornog okvira, da bi projekti javno-privatnog partnerstva mogli da zažive, vrlo je važna institucionalna podrška. Osnovni činilac u obezbeđivanju institucionalne podrške je uloga praktično Komisije za javno-privatna partnerstva, koja obrazuje Vlada Republike Srbije i koja, kao što smo već napomenuli, praktično odobrava projekte javno-privatnog partnerstva, ali pruža i drugu stručnu i konsultativnu pomoć javnim telima, prati najbolju svetsku praksu i, naravno, takvim inputima treba da osigura i veći broj i veći kvalitet i, naravno, veći uspeh projekata koje odobri. Pored uloge Komisije za javno-privatna partnerstva, značajnu ulogu imaju i drugi činioci i drugi učesnici na tržištu, prevashodno Privredna komora Srbije, zatim Stalna konferencija gradova i opština, potom NALED, Razvojna agencija Srbije i brojne razvojne agencije koje su ustanovljene kako na regionalnom, tako i na lokalnom nivou. Koji su rezultati primene projekata javno-privatno partnerstvo u Republici Srbije? Znači, rekli smo da je zakonodavni okvir nezadovoljavajući, čak i vrlo dobar, postoji značajna institucionalna podrška. Međutim, praksa realizacije ovakvih projekata ne pokazuje pravi odnos i pravu razmeru između onoga što su mogućnosti i onoga što je, nažalost, praksa. Na osnovu javno objavljenih podataka i mišljenja Komisije za javno-privatna partnerstva, zaključno sa krajem 2016. godine, Komisija za javno-privatna partnerstva je dala pozitivno mišljenje na 43 projekta javno-privatnog partnerstva. Uvidom u praktično javnu bazu javnih ugovora koji su zaključeni, može se utvrditi da je do sada zaključeno 18 javnih ugovora, od čega 7 o javno-privatnom partnerstvu i samo 1 o koncesiji. Analizom ugovora koji su zaključeni takođe se može utvrditi da su da ovi ugovori praktično ne odražavaju ono što je primarni značaj ovih projekata, to je razvoj upravo sektora infrastrukture. S obzirom da su se projekti zaključivali u oblasti prevashodno linijskog prevoza, zatim delom u komunalnim delatnostima tretmana otpada, osvetljenja i broj, dakle, projekata apsolutno ne odgovara značaju ovog instituta. Na nivou Republike Srbije nije bilo značajnih infrastrukturnih projekata koji su se realizovali ili koji su započeli po ovom modelu. Nadamo se da će o projekti sa kojima sam počela ovo izlaganje, znači koncesija aerodroma Nikola Tesla i projekat tretmana otpada u Vinči, zaista projekti izuzetne složenosti i velike vrednosti, predstavljati
prve ozbiljne primere, ozbiljne prakse instituta javno-privatnog partnerstva u Republici Srbiji. Gde je Srbija u odnosu na svet? Tabela koju vidite sačinjena je na osnovu podataka Evropske investicione banke, zaključno sa 2016. godinom, koja pokazuje projekte koji su ili su u završnoj fazi realizacije, a uključuju i projekte gde je došlo do obezbeđivanja finansijskog finansiranja projekta. I apsolutni lider u Evropi je definitivno Engleska, za njom je Francuska, Nemačka i Holandija. Plava linija označava broj projekata, a ove crvene kućice sa strane označavaju vrednost projekata. Kada se uporedi broj projekata u različitim zemljama Evropske unije sa skromnom statistikom Republike Srbije, vidimo veoma veliku diskrepanciju. Takođe, videli smo da su se projekti javno-privatnog partnerstva i koncesije do sada uglavnom realizovali na lokalnom nivou. Ove dve tabele u nastavku takođe prikazuju industrije u kojima su se u Evropskoj uniji u periodu od 2012. do 2016. godine realizovali projekti javno-privatnog partnerstva. Apsolutnu dominaciju po vrednosti projekata imaju infrastrukturni projekti, prevashodno izgradnja puteva, aerodroma i luka. Zatim sledi oblast obrazovanja, oblast zdravstva, oblast komunalnih usluga i u Engleskoj čak i ogroman broj projekata u oblasti vojne industrije, za što u brojnim zemljama postoje značajna ograničenja, uključujući Republiku Srbiju. Na osnovu svega ovoga, znači na osnovu značajnih potencijala koje postoje evidentno kako kroz mogućnosti koje zakon dopušta, kroz podršku koje su različita tela koja treba da doprinesu promociji ovog instituta i realizaciji projekata u Republici Srbiji i na osnovu dosadašnjih iskustava koje bi bile preporuke za, možemo da kažemo, uspešnije predlaganje i realizaciju ovih projekata. Pre svega, kontinuirane edukacije javnog sektora. Još uvek javni sektor, rekli smo, preza. Da li preza iz opreza ili neznanja, nije baš najjasnije, ali i oni projekti koji su započeti zaista ukazuju na nedovoljan stepen znanja o tome šta je javno-privatno partnerstvo. Da bi se projekti mogli realizovati i da bi zaista moglo da dođe do konstruktivnog dijaloga između javnog i privatnog subjekta i da bi moglo i ugovori ozbiljno se pregovaraju, a što je još važnije, ozbiljno izvršavaju, ova znanja o tome šta institut predstavlja i šta doprinosi su od izuzetnog značaja. Šta je takođe važno, šta je praksa pokazala da je nedostajalo? To je temeljna priprema projekta. Ozbiljni infrastrukturni projekti podrazumevaju pripremu od nekoliko godina. Praktično, javni subjekt treba da zna šta želi, treba da ispita ko su korisnici usluge koju želi, da uradi odgovarajuće studije opravdanosti i da najpre na osnovu toga sam izvede zaključak da li je projekat uopšte potreban, da li je taj projekat isplatljiviji za njega nego li da ga sam u celosti finansira. Temeljna priprema projekta se pokazala kao problem u brojnim projektima koji su započeli, pa je onda u samom postupku došlo do značajnog gubitka vremena, s obzirom da je privatni partner zahtevao određene informacije i dokumentaciju koja nije bila blagovremeno pripremljena. Ono što je apsolutna nužnost u realizaciji projekata javno-privatnog partnerstva je angažovanje profesionalnih savjetnika. Kako na strani javnog, tako na strani privatnog subjekta, ali i na strani banaka koje će obezbediti finansiranje ovog projekta. Ono što je apsolutno nužno da bi projekat mogao da uspe i da bi mogao da uživa kredibilitet i značaj, jer se radi o dugoročnim projektima, jeste zakonitost u postupku odabira privatnog partnera. Ovaj postupak odabira mora da bude transparentan, mora da bude konkurentan.
U dosadašnjoj praksi realizacije projekata javno-privatnog partnerstva ovi princip je primenjivan, s tim što iskustva pojedinih zemalja Evropske unije pokazuju da postoji prostor da se ovaj proces unapredi, jer ono što predstavlja ozbiljnu opasnost, a to je praksa određenih evropskih zemalja pokazala, to je korupcija u postupku dodele ugovora privatnom partneru. Ono što je takođe izuzetno važno, to je da je svaki projekat projekat za sebe. Bez obzira koliko priprema bila dobra, bez obzira na to koliko su određene zemlje napredne u realizaciji ovih projekata, bez obzira na to što u Engleskoj, recimo, postoje modeli ugovora koje je praktično moguće primeniti na svaki pojedinačni slučaj, ne postoji copy-paste projekta javno-privatnog partnerstva. Zbog toga što je svaki projekat imanentan, svaki projekat nosi određene rizike koje moraju na adekvatan način i da razumeju i da prihvate javni i privatni subjekt koji se kao takav preslikava i daje imanentno obeležje svakom pojedinačnom projektu. Ono što je takođe važno u realizaciji projekta je stalna institucionalna podrška, ali nešto što je još važnije je obezbeđivanje društvenog sporazuma za realizaciju projekta. Kada kažem društveni sporazum, mislim na nešto što bi se moglo čak i drugačije nazvati, društveno-politički sporazum. Radi se, dakle, o projektima koji traju do 50 godina i sve vreme realizacije projekta je neophodno obezbediti takvu vrstu podrške. Ono što je suština i kičma dobre saradnje javnog i privatnog subjekta jeste adekvatna raspodela rizika. Ovo je najčešći problem u realizaciji projekata, najčešći u razumevanju javnog subjekta, koji smatra da je dobro ispregovaran ugovor, onaj ugovor gde vi na privatnog partnera prebacite sve ili gotovo sve rizike. Praksa je pokazala da su to upravo najlošiji projekti. Republika Srbije je kao takva imala jedan vrlo neuspešan koncesivni projekat 2008. godine, gde je upravo takva strategija primenjivana. Adekvatna raspodela rizika podrazumeva da i privatni i javni subjekt prvo razumeju koji su rizici i da svaki subjekt preuze na sebe one rizike koje lakše može da snosi ili one u odnosu na koje može da pronađe bolja rešenja. Konačno, ovi ugovori traju jako dug vremenski period. Znači, rekli smo, mogu da traju do 50 godina koliko je maksimalno trajanje uređeno našim zakonom. Apsolutno, koliko god ugovorne strane bile inovativne u trenutku kada pregovaraju ugovor i koliko god postoje neke matrice koje su primenjene u zemljama koje imaju dužu i bogatiju tradiciju, apsolutno nije moguće predvideti sve scenarije budućih neizvesnih okolnosti. U tom smislu i javni i privatni subjekt moraju da budu spremni na određene vrste kompromisa za promene koje budu nastupile tokom realizacije ugovora. Jedan deo tih promena zakon tretira, rekavši da u slučaju promene zakona koji utiče tako da praktično pozicija ugovornih strana ne bude onakava kakva je bila na početku, u trenutku kada su ih ugovorne strane praktično ugovarale ugovor, dopušta mogućnost izmena ugovora. Ali izmene ugovora se ne dešavaju isključivo u slučaju promene zakona, već i u slučaju nastupanja određenih okolnosti koje značajno mogu da utiču na cenu, na vreme, a nekada i na neke druge izuzetno bitne elemente realizacije ugovora. Ono što je takođe važno, a što javni subjekt prenebregava, da bez obzira što finansiranje ovog projekta na sebe preuzima privatni subjekt će zahtevati određenu vrstu obezbeđenja plaćanja naknade koje treba da dobije od javnog subjekta. I to je upravo bio najveći kamen spoticanja u svim projektima javno-privatnog partnerstva u lokalnim uslovima. Jasno je da se ovi projekti ne mogu realizovati na način da predstavlja opterećenje za budžet javnog subjekta, ali i javni i privatni subjekt treba da budu dovoljno inventivni da određenu vrstu obezbeđenja, plaćanja obezbede, jer bez toga nema čak ni onog pozitivnog svetla koje na kraju krajeva daju banke.
koje obezbeđuju finansiranje. I konačno, još jedno od pitanja koje u lokalnim uslovima nije do sada preterano diskutovano, ali to će biti tema za buduće projekte i verovatno buduću naprednu praksu javno-privatnog partnerstva, je pitanje državne pomoći koju javni partner daje u ovakvim projektima. Ova oblast je izuzetno diskutovana i elaborirana u zemljama Evropske unije. U lokalnim uslovima pitanje državne pomoći generalno je do sada testirano uglavnom na projektima različitih subvencija koje je davala Razvojna agencija Srbije, ali ne i u projektima ovakvog gabarita i značaja. Tako da će to biti još jedna od budućih tema o kojoj ćemo svakako govoriti na nekim narednim skupovima. Ja ovim završavam izlaganje u nadi da ćemo sledeće godine, kada se budemo Bože zdravlje okupili, imati mogućnost i priliku da razgovaramo o uspešno započetim projektima. Nadam se da ćemo hvaliti početne faze realizacije tih projekata i da ćemo manje govoriti o izazovima koji su nastali u njihovoj realizaciji, a nadam se da će neke od ovih završnih preporuka možda predstavljati i dodatnu pomoć u budućoj uspešnoj realizaciji projekata javno-privatnog partnerstva u Srbiji. Hvala vam najlepše.